Serbian Games BL. Prije gledanja pripremite se za šokantnu istinu. Serbian Games BL je Illuminati. Games ima 5 slova. 5 linija ima zvijezda u pentagramu. Zvijezda. Zvijezda je fudbalski klub u Srbiji. Serbian živi u Srbiji. Vječiti rival zvijezde je Partizan. Partizan ima pentagram u ikoni. Iznad ima skriveni znak svevidećeg oka. Oko. Serbian ima 2 oka. Njegovo oko liči na oko sa iluminatskog znaka piramide. Piramida. Piramida otkrivena u Bosni. Bosna je komšija Srbiji. Serbian je komšija Duletu. Bogdan plus Dule jednako 10 slova. Illuminati jednako 10 slova. Serbian je Illuminati. Potvrđeno.